uz moju bih dalje je bliže. Odlazeći šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Lars Gunnar Wigemark, uticao je na mnoga politička rješenja u Bosni i Hercegovini. Ipak, prema mišljenjima jednih, nije se mnogo potrudio da suštinski riješi stvari, nego samo formalno. Drugi opet smatraju da mu to nije ni bio posao. Bilo kako bilo, Wigemark odlazi, a Bosna i Hercegovina opet čeka neko ko bi radio posao umjesto domaćih političara. Inicijativom Wigemarka proteklih godina postignuti su mnogi politički dogovori. Jedan od njih je i sastanak u restoranu Barka u istočnom Sarajevu, kada su lideri SNSD-a i SDA napokon postigli dogovor o mehanizmu koordinacije i aranžmanu sa MMF-om. Tu su i famozne akcize i Wigemarkovi kolačići. Ono po čemu ćemo mi pamtiti Wigemarka je to da je izvojevao povećanje akciza na gorivo, što je otežalo život građanima Bosne i Hercegovine, poskupjelo život, a nismo imali ništa od onoga što je navodio kao pozitivno izgradnja autoputeva i neke druge investicije i napredak Bosne i Hercegovine kojim su nas ubjeđivali da je to dobra ideja. Ipak, svima je jasno da je Evropska unija zajednica od 28 zemalja i više i da je teško sva mišljenja uskladiti. Dokazalo se kao nemoguća misija. U svemu tome, znači, on je pokušao nešto učiniti i koliko je to moguće, to je refleksija, znači, svih slabosti Evropske unije. Mi ih možemo vidjeti u politici Evropske unije prema Bosni i Hercegovini. Prije samog odlaska izdestovao je principe trojke o konačnom formiranju vlasti, a koji to u stvari nije. Ipak naši sagovornici su mišljenja da se mnogo očekuje od nekog drugog. EU politika je politika nemiješanja. On je bio dosta aktivan na tom planu i ne može se reći da on nije radio taj svoj posao. To je bilo potpuno u skladu s politikama Evropske unije. Problem je što to kod aktera u Bosni i Hercegovini nije odjeknulo na pravi način, tako da se on jednostavno koristili takvu situaciju. Wigemark je ukazivao na probleme korupcije, glomazne i trome administracije, poreza, kulturu dijaloga, ipak bez suštinskog uspjeha. Većina dogovora bila je samo forma. Naši sagovornici smatraju da je to ipak do političara u Bosni i Hercegovini. Prvi korak je kada se biraju, treba birati odgovorne političare koji će onda uspostaviti vlast. A dvije godine se pregovara o vlasti, nije to greška Evropske unije. Mi možemo biti kivni, mogli su oni više, oni su moćni, međutim to nije njihov problem. Možda da se situacija promijeni i da svi počnu raditi za svoj posao za koji su plaćeni i kada ga ne rade, smatraju naši sagovornici. Prevelika očekivanja od drugih, a nerad onih koji bi trebalo da rade, su Bosnu i Hercegovinu doveli do situacije u kojoj se sada nalazi. Ambasadori Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije u Bosni i Hercegovini Eric Nelson i Matthew Field održat će sutra sastanak sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine Željkom Komšićem. Zanimljivo je da se evidentna diplomatska ofanziva Nelsona i Fielda dešava nekoliko dana nakon što je član predsjedništva BiH Milorad Dodik nakon sastanka s ruskim ambasadorom Petrom Ivansovom dobio snažan ruski podstrek da ne glasa za AMP. Milorad Dodik glasat će protiv usvajanja AMP-a na sjednici predsjedništva koja bi trebalo da bude održana u utorak. Tri tačke AMP-a su veoma sporne. One se tiču direktnog prenosa nadležnosti sa entitetskog na državni nivo, kaže dekan Fakultete sigurnosnih nauka u Banja Luci Predrag Čeranić. Usvajanje plana mimo saglasnosti srpske strane je izuzetno opasno i u tom slučaju NATO bi mogao da preskuči procedure kao što je to uradio u Makedoniji i u Crnoj Gori, kaže Čeranić. Nema pravila i zaočekivati, s obzirom da se NATO žuri, da bi taj put za Bosnu i Hercegovinu bio po kratkom postupku ubrzan, jednostavno nakon donošenja usvajanja prvog ANP-a, da bi ubrzo stigao odgovor, evo vi ste na putu za NATO, treba da uradite još to, to i to i punopravno članstvo je veoma blizu. A sam Dodik ne isključuje mogućnost da će u Narodnoj skupštini Republike Srpske zatražiti zaštitu vitalnog nacionalnog interesa ukoliko bude preglasan za AMP. Ja imam potpunu odgovornost prema onome što je utvrdila Narodna skupština. I obraću se Narodnoj skupštini ponovo za podršku koja mi će biti neophodna da to radim. A da mi je veoma složeno da radim gore sa raznim tim špekulacijama, podmetanjima, lažima koji dolaze